Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 8. oktobar. U Beogradu je održan trilateralni samit Srbije, Turske i Bosne i Hercegovine, a srpski predsjednik Aleksandar Vučić bio je domaćin predsjedniku Turske Recepu Tayyipu Erdoganu i članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željku Komšiću, Miloradu Dodiku i Šefiku Džaferoviću. Predsjednik Srbije je uoči početka sastanka u Palaci Srbija dočekao lidere Bosne i Hercegovine i predsjednika Turske. Vučić je juče posle bilateralnog sastanka s Erdoganom rekao da je glavni politički cilj dve zemlje mir na Balkanu. Erdogan je također u susret trilaterali istakao da njegova zemlja igra i nastavit će da igra konstruktivnu ulogu u cilju stabilnosti i dobrobiti Balkana. Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se sa ministrom za nauku i tehnologiju Narodne republike Kine Van Zhangom povodom 4. konferencije Narodne republike Kine i 17 zemalja centralne i istočne Evrope o saradnji u inovacijama, čiji je domaćin Republika Srbija. Premijerka Srbije Ana Brnabić i ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović otvorili su danas u Beogradu 4. konferenciju Kine i 17 zemalja centralne i istočne Evrope o saradnji u oblasti inovacija. Predstavnici vlade Srbije, naučnih institucija i kompanija na konferenciji Kine iz 17 zemalja centralne i istočne Evrope potpisali su 12 sporazuma o saradnji sa Kinom u oblasti inovacija. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović potpisao je sa zamenikom generalnog direktora Odeljenja za nauku i tehnologiju Zhang provincije Cao Sina memorandum o razumevanju o saradnji u oblasti inovacija. Danas je vlada Srbije predstavila program e-papir koji ima za cilj smanjenje administrativnog opterećenja privrede i obuhvata optimizaciju, modernizaciju i digitalizaciju administrativnih postupaka. Biće ukinute nepotrebne procedure, menjaju se propisi zarad pojednostavljenja postupaka i rasterećenja privrede. Proces obuhvata postojeće postupke na republičkom i pokrajinskom nivou, a cilj je da cela privreda obaveze završava iz kancelarija. Vlada je u julu usvojila ovaj program sa 592 preporuke za pojednostavljenje koje treba da se implementiraju tokom naredne godine. Delegacija Autonomne pokrajine Vojvodine koja boravi u Briselu povodom održavanja Evropske nedelje regija i gradova razgovarala je danas sa delegacijom Nemačke pokrajine Hesen na čelu sa državnim sekretarom za Evropu Markom Weinmeisterom o nastavku saradnje dve regije i njenoj institucionalizaciji u vidu potpisivanja sporazuma o saradnji. Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor podsjetio je na to da je zajednička izjava parlamenta Autonomne pokrajine Vojvodine i Hesena potpisana još u martu 2012. godine, kada je istaknuta jasna namjera obe regije da bliže i konkretnije sarađuju. Danas su u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki đaci ove škole imali predavanje posvećeno medijima. Ovo je jedna od aktivnosti koje se održavaju u sklopu obeležavanja Dečije nedelje. Na predavanju su deca sa ekipom radio televizije Stara Pazova razgovarali o medijima, pravim vestima, lažnim vestima, društvenim mrežama, ali i o univerzalnim pravima i obavezama deteta. Na kraju predavanja đaci su zajedno napisali vest o ovom događaju. A tu vest ste upravo čuli i ona nije lažna, ona je istinita jer se đacima osnovne škole Milan Hadžić u Vojki mora verovati. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo Mastersa u Šangaju, pošto je na startu turnira poražen od Amerikanca Rayleya Opelke rezultatom 6-3, 6-4. Mladi Amerikanac je u svakom setu po jednom oduzeo servis našem teniseru, što mu je bilo dovoljno za plasman u naredno kolo u meču koji je trajao 1 sat i 7 minuta. Svetski broj 1 Novak Đoković odbranu titule na Mastersu u Šangaju kreće mečom protiv kanadskog tenisera Denisa Šapovalova u drugom kolu. Sutra jutro hladno, ponegde slab prizemni mraz i magla, uglavnom po kotlinama na jugozapadu, jugu i jugoistoku zemlje. U toku dana pretežno sunčano i osjetno toplije. Vetar slab i umeren, jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 8, a najviša od 20 do 25 stepeni. Toliko za današnje vesti, hvala na pažnji i doviđenja.